Fudbaleri Radničkog uspešno su startovali u takmičenju za Kup Srbije. U meču 16. finala, kao gosti, savladali su srpsko-ligašku ekipu Dorćola sa 1:0. Pitanje pobednika u meču sa osvajačem Kupa Beograda, Kragujevčani su rešili u 37. minutu, kada se na asistenciju Poljaneca u strelce upisao Arsić, što je bilo dovoljno da Radnički izbori plasman u narednu rundu takmičenja, a utakmice osmine finala odigraće se 29. oktobra. U ovom trenutku još uvek se međutim ne zna kada će biti na programu utakmice 7. kola Jelen Super Lige. Zbog najavljenog održavanja parade ponosa postoji mogućnost da se održavanje mečeva pomeri za ponedeljak. Vaterpolisti Radničkog danas počinju nastup na prvom kvalifikacionom turniru za Ligu šampiona. Rival će im od 19 časova biti francuski šampion Marseille, koji se za predstojeću sezonu značajno pojačao. Kragujevački tim je u prethodnoj debitantskoj sezonu u elitnom takmičenju došao do vicešampionske titule, a bez obzira na izmenjen tim, sigurno da postoji velika želja da se i u novom takmičenju ostvari što je moguće bolji rezultat. U posljednji trenutak pred polazak za Francusku, Radničkom se priključio i golman Stefan Živojinović, koji je stigao iz Beogradskog Partizana, a sa reprezentacijom Srbije tokom leta osvojio zlatnu medalju na svjetskom kupu, na kome je bio proglašen i za najbolje golmana. Hi, I'm Mike Powell, world record holder in long jump. You are watching IT Sports Media. U organizaciji kluba Maraton KG 5. oktobra održat će se drugi kragujevački polumaraton. Prema rečima Nenada Lukovića, direktora ovog takmičenja, za sada je prijavljeno više od 150 učesnika iz zemlje i inostranstva, kao i veliki broj rekreativaca i zaljubljenika u trčanje. Prijavljivanje će trajati do 1. oktobra preko sajta www.kragujevackimaraton.rs. Pored lokalne samouprave, organizaciju ovogodišnjeg takmičenja pomoći će i Ministarstvo omladine i sporta, odnosno Atletski savez Srbije, baš kako je dogovoreno na upriličnom sastanku tim povodom. Također, izvesno je da će se u skorijem vremenu reparirati postojeća trim staza u Šumaricama, koja će biti i potpuno osvetljena kako bi se na taj način stvorili još bolji uslovi za rekreaciju. Kragujevac je u periodu od 29. septembra do 5. oktobra biti domaćin turnira glavne runde UEFA Futsal Kupa. Aktualni šampion Srbije, Ekonomac, će za rivale na ovom takmičenju imati italijanski Luparense, engleski Baku United i grčku Atinu. Utakmice prvog kola igraće se u sredu 1. oktobra, kada će se od 18 časova sastati Luparense i Baku United, dok će Ekonomac od 20 časova i 30 minuta igrati sa Atinom. Dan kasnije, u prvom terminu, sastaće se Atina i Luparense, a potom će snage odmeriti Baku United i Ekonomac. Poslednjeg takmičarskog dana, u subotu 4. oktobra, sastaće se Atina i Baku United, a potom i Ekonomac i Luparense. Dve prvoplasirane ekipe izborit će nastup u elitnoj rundi UEFA Futsal Kupa među 16 najboljih timova u Evropi.